Uprava za veterinu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede proglasila je područje u poluprečniku od najmanje 3 km od žarišta na lokaciji Specijalni rezervat prirode Slano Kopovo u opštini Novi Bečej i samo naseljeno mesto Novi Bečej zaraženim avijarnom influencom kod divljih ptica izazvanom visokopatogenim sojem virusa H5N1. Područje u poluprečniku od najmanje 10 km od žarišta proglašeno je ugroženim i obuhvata naseljeno mesto Kumane. Na zaraženom području sprovodit će se popis gazdinstva kao i klinički pregled živine, primjena biosigurnosnih mera koje uključuje postavljanje dezinfekcionih barijera na ulazima i izlazima, zabranjeno je okupljanje živine i ptica na sajmovima, izložbama, takmičenjima i pijacama, kao i naseljavanje lovišta pernatom divljači i promet pernate divljači u toku trajanja zaraze. Zabranjen je također i lov na pernate divljači, iznošenje živine, jednodnevnih pilića, ptica i leševa sa gazdinstava unutar ugroženog područja, promet živinskog mesa, mesa pernate divljači i proizvoda od živinskog mesa iz zaraženog područja, iznošenje stajnjaka, upotrebljenih prostirki i sličnog sa gazdinstava, a prevoz pošiljki živine, ptica, jednodnevnih pilića i jaja vršit će se isključivo glavnim putevima i železnicom kroz zaraženo područje uz zabranu zaustavljanja vozila, pretovara i istovara pošiljki. Više detalja saznajte na našem sajtu kao i na sajtu opštine Novi Bečej. Takmičari Kluba borilačkih sportova Jedinstvo iz Novog Bečeja nedavno su učestvovali na otvorenom prvenstvu Beograda, a osvojene su dve medalje. Naime, zlato je zaslužio Stefan Tipšin u kategoriji starijih pionira do 52 kg, dok je bronza pripala Aleksi Marincu u kategoriji mlađih pionira do 35 kg. Trener kluba i generalni sekretar Srpskog kung-fu-vušu saveza sa sedištem u Novom Bečeju, Radenko Tadić, osvrnuo se na ovo takmičenje, ali i na predstojeći Evropski kup koji će biti održan u Pragu, gde će učestovati 60 takmičara iz Srbije, od čega 7 iz Novog Bečeja. Prošle subote u Grockoj je bilo tradicionalno 10. po redu otvoreno prvenstvo Beograda, na kome je stupilo dosta klubova. Mi smo nastupili sa 7 takmičara, od koga su većina bili početnici. Imamo znači, jednu novu generaciju, novu grupu. Pohvalio bi mladog Tipšin Stefana, koji je osvojio zlatnu medalju u light sandi do 52 kg. Marinac Aleksa, stariji pionir, do 35 kg svoju bronzovnu medalju. Ostali su imali jako dobro iskustvo. Već u petak pun autobus u organizaciji našeg kluba i naravno jeli, uz podršku Saveza Srpskog kung-fu-vušu Saveza, čije sedište u Novom Bečeju, idemo u Pragu, Češku, na jedan veliki turnir, Evropski kup, gde će biti preko 200 takmičara. Očekujemo jedno iskustvo, oni su jako dobri, kvalitetni, već godinama svi mogu to da vide. Iz cele Srbije doći će, ponovo sam angažovao i našeg lokalnog prevoznika Bečej prevoz, kojim su do sada bili prezadovoljni. To je, ja mislim, da je do kraja godine poslednje takmičenje. Mnogo je bilo takmičenja ove godine, mnogo energije, pozitivnih iskustava. Za sledeću godinu planiramo još više. Da, eto, izvorio sam, jedna ekipa kratka će biti na Evropskom prvenstvu u Istanbulu, koja se održava 16.–17. a ja zbog ovih jeli, izbora ne mogu da idem, nije u redu, to je naša neka građanska dužnost da izađemo, pa ću poslati decu da idu sa nekim roditeljima, čisto da kaže da ispoštujemo, biće tamo i kongres, tako da eto, puni smo nekih pozitivnih iskustava, utisaka, energije. Posle ovog takmičenja namestit ćemo jednu analizu i krenut ćemo sledeće godine, što se kaže, još jače i još bolje.